Svoje prve skijaške korake Dana Lučić, nekadašnja šampionka Bosne i Hercegovine u mlađim kategorijama, napravila je naravno u rodnim Palama. Kaže da su tada svi počinjali na obližnjim brdima. Ta brda su i imala imena po vlasnicima zemlje, pa smo, kad kažemo da ćemo se naći na Smajlovom, Anđinom ili Koran brdu, svi smo u isto vrijeme dolazili, neko sa sankama, neko sa skijama. Tih godina, a bile su to 60. presudnu ulogu u popularizaciji skijanja, imala je tadašnja osnovna škola Dan mladosti Pale. Mnogo pažnje se u obrazovnom procesu, ali i van nastavnoj aktivnosti, polagalo na skijanje, ali i druge sportove. I bilo je takmičenje u skijanju, odnosno takmičenje u savladavanju kapija na skijama. Jer to nije bilo ni slalom, ni vele slalom, nego se postavile upravo na tom Anđinom brdu neke vrste štapova i sva školska omladina je, djeca, išli su na takmičenje u organizaciji smučarskog kluba Romanija, bio je predsjednik Miroslav Goreta i onda su smučarski klub Romanija je uzimao talentovanu djecu i pobjednike uključivao u skijaške klub. Dana je bila odlična u savladavanju tih kapija i završila je u takmičarskom timu ski kluba Romanija. Prisjetila se tih dana. Nazovimo moja karijera skijaška i takmičarska, jer sam kao mlađa pionirka počela da se takmičim na republičkom prvenstvu Bosne i Hercegovine u slalomu i veleslalomu i eto kao najmlađa pionirka osvojila prvo mjesto zajedno sa Ajdinom Pašovićem koji je od dječaka pionira bio prvi i tako kreće dalje takmičenja starijih pionirki, mlađih omladinki i tu sam stala. Imala sam čast da budem opet republički prvak u skijanju kao mlađa omladinka. Bila sam neka drugo mjesto i u tom periodu skijanja tih naše generacije moram da pomenem predivnu Gordanu Dragojević skijašicu koje danas više nema, Brankicu Uzelac, Ajdina Pašovića, braću Zoričić, Miodraga i Predraga i to je ta bila generacija koja je ovdje trenirala po stazama Jahorne sa najstarijim i vama svima i ostalima mnogo poznatim Dobrom Šukom, Granzov Stojan, Braco Kablar i Mira Kablar. To je bila jedna ekipa iz skijaškog kluba Romanija koja je trenirala uoči takmičenja republičkih. 7 dana prije takmičenja mi smo dolazili na Jahornu, spavali u jednom objektu koji je se zvao bivša pošta. Na Jahorni, kasnije je to bio restoran ili pansion Ognjište. Tu su bile velike prostorije za smještaj sa vojničkim krevetima gdje smo mi bili smješteni bez grijanja i bez toaleta. Govoreći o toj svojoj generaciji, posebno je Dana pomenula Ajdina Pašovića, prvog olimpijca sa Pala. Vozio je spust u Innsbrucku. Pašović je prešao kasnije u smučarski klub Sarajevo ili Željeznica, ali mislim da je Sarajevo i nastavio svoju karijeru. Djevojčica kod djevojčica sa svojim odrastanjem i nekim sazrijevanjem prestaju da se bave aktivno skijanjem, ali ja sam ostala u ovom filmu skijanja do dana današnjeg. Prešla sam u skijaške sudije, savezne sudije, polagali se ispiti, polagalo se, dobijale se značke knjižice, sudilo se na međunarodnim i domaćim takmičenjima i tako. Ove godine Dana obilježava 50 godina skijanja i rada u skijaškom sportu. Zadovoljna je onim što je uradila u tom periodu. Ova godina je i neki moj jubilej. 50 godina je, moram reći i priznati, prošlo kada sam osvojila prvo mjesto na republičkom prvenstvu u skijanju u slalomu i u veleslalomu. Pa sam dobila i pehari za dvojnu kombinaciju jer sam tada bila prvak. To takmičenje nije bilo takmičenje vještine u skijanju. To su bili drugi uslovi. Staze skijaške takmičarske su se postavljale na stazi Prača,
od vrha hotela Mladost pa prema dnu, samo dužina staze je bila različita prema kategorijama, od seniora pa do nas pionira, a skrčivale se staze. I pošto smo mi najmlađi zadnji nastupali, nismo mogli pokazati tu vještinu u skijanju, jer smo se morali boriti sa tim hangovima oko kapija i zaleđenih tih kapija. I onda je bilo važno savladati, ne ispasti iz trke, ali pobijediti je bilo nešto veličanstveno, kao i sve u životu. Svoju ljubav prema skijanju prenijela je na svoju kćerku te unuke. Nerijetko su zajedno na Jahorini i špartaju dobro poznatim stazama. Tako je i kada smo snimali Danicu Lučić. Bila je strpljiva u razgovoru sa nama, a jedva je čekala da sa unukama krene niz padine.